U povodu treće godine od preseljenja na Ahiret i u znak sjećanja na rahmetli akademika muftiju Muamera Zukorlića, mufti fondacija raspisuje nagradni literarni konkurs na temu Inspirisao me muftija. Konkurs je otvoren do 1. novembra 2024. godine. Radove slati na e-mail adresu office@muftifondacija.com ili poštom Mufti Fondacija, ulica Rifata Burđevića 1, 36300, Novi Pazar, Republika Srbija. Tekst se šalje pod šifrom. Obavezno ostaviti kontakt telefon. Stručni žiri izabraće 3 najbolja rada. A nagrade su: prvo nagrađeni rad 800 eura, drugo nagrađeni rad 500 eura, treće nagrađeni rad 300 eura. Mufti Fondacija.